Poštovani gledalci, dobro veče u novostima televizije Kadri u 18.45. Vijesti dana. U Poslušju sahranjeni Mirela Rezo i Stjepan Jukić. Nova tragedija u Petrinji, poginuo volonter. Kostajnica i Kozarska Dubica zbrajaju štetu. Cikotić sa međunarodnom delegacijom u migrantskom kampu Lipa. Vrijeme i sutra oblačno, ponegdje kiša i snijeg. Dvoje od osam tragično nastradalih djevojaka i mladića u Posušju, Mirela Rezo i Stjepan Jukić, danas su sahranjeni na groblju u Posušju. Na ispraćaju je bilo više stotina građana koji su odali počast prerano ugašenim mladim životima. Dvoje od osam tragično nastradalih mladića i djevojaka u Posušju danas su otišli na vječni počinak. Posljednje s Bogom 19-godišnjoj Mireli Rezo porodica, prijatelji i sugrađani izgovorili su u 12 časova na groblju Martića Križ u Posušju. Sahrani su prisustvovali stotine ljudi, ali je na groblju vladala bolna tišina. Na istom groblju održana je i sahrana 19-godišnjem Stjepanu Jukiću. Također veliki broj građana Posušja oprostio se od mladića koji je tragično okončao život. Misu zadušnicu predvodio je Željko Majić, generalni vikar Mostarske biskupije. Nastradali Jukić studirao je na Fakultetu prirodnoslovno-matematičkih nauka u Mostaru. Rezo je bila brucoš na prirodnoslovno-matematičkom fakultetu u Splitu, gdje je studirala biologiju. Šok i nevjerica i danas su vladali Posušjem. Tuga. Mislim da se nema nešto pametno reći, ovo što već nismo čuli. Kako ste ovo sve doživjeli, ovu tragediju što se dogodilo? Tragedija kakva nije dogodila se u Posušju. Bio je rat, sve je bilo ovako, nešto se nije desilo, ne zapamćeno napraviti. Sinoć su i stotine građana u centru Mostara palili svijeće za prerano ugašene mlade živote. Ja isto nemam riječi, tuga i jad. Mogu misliti kako je jadnim roditeljima. Ovako nam je počela i završetak 2020. i sad ovaj početak stvarno je užasno. Žao mi je i roditeljima, a pogotovo ovi anđeli. A strašno, strašno. Nema riječi. Najgore je pretpostavljam njihovim obiteljima, roditeljima. Pa je, je, ali cijeloj Hercegovini. Cijeloj zajednici, posto mladih života. Pored Mirele i Stjepana, u kopnoj novogodišnjoj noći od posljedica gušenja tragično su nastradali Ivan Miličević, Stipe Romić, Žana Pavković, Mija Soldo i Stipe i Marija Pavković. Oni će sutra biti sahranjeni. Dva dječaka povrijeđena su nakon eksplozije petarde u subotu u popodnevnim časovima u Semberskom selu Pučile. Jedan dječak je, kako saznaje Avaz od dežurnog operativnog u policijskoj upravi Bijeljina, teže povrijeđen i prevezen na liječenje u Univerzitetski klinički centar u Banja Luci i u pitanju je teža povreda šake. Drugi dječak je zadobio povrede na glavi, ali je nakon pregleda i ukazane pomoći u medicinskom centru Bijeljina pušten na kućno liječenje. Daliboru Čamberu i Milanu Đurđeviću, obojica iz Laktaša, u Okružnom sudu Banja Luci danas je određen jednomjesečni pritvor, potvrđeno je medijima u Banjalučkom okružnom sudu. Čamber je osumnjičen za ubistvo mladića Duška Savanovića, koje se dogodilo 31. decembra 2020. u Trnu, dok je Đurđević osumnjičen za pomaganje u izvršavanju krivičnog djela. Milanu Đurđeviću određeni pritvor zbog opravdane bojazni da bi boravkom na slobodi mogao da utiče na svjedoke i da ponovi krivično djelo za koje se terete, rekli su u Okružnom sudu Banja Luka i dodali da je Čamberu pritvor određen iz istih razloga, ali i zbog bojazni da bi njegovo puštanje na slobodu dovelo do uznemirenja javnosti. Nakon razornog zemljotresa koji je pogodio Petrinju i odnio 7 života, danas još jedna tragedija. Sa krova je pao i poginuo volonter koji je donirao kamp kućicu u nesrećenima. Tragedije dalje pogađaju Hrvatsku, tačnije Petrinju. Jutros oko 10 časova sa krova je pao i poginuo volonter koji je pomagao u nesrećenima. Reanimacija kojom su vatrogasci i hitna pomoć pokušali da vrate u život 57-godišnjeg muškarca bila je nažalost bezuspješna. Navodno da je čovjek htio popraviti krov, da je bio na ljestvama i da se srušio i to čak sumnjamo da mu je možda pozvalo, jer navodno da nema nikakvih ozljeda. Da, on je moj dani sirođak. Ali dovezo je kampicu od Gorskog kotara im, nije mogao valjda više.
Mediji u Hrvatskoj prenose da se radi o bivšem penzionisanom specijalcu i da je poginuli jednoj porodici juče donirao vlastitu kamp kućicu, a danas je pokušao pomoći pri sanaciji krova. Nemojte se neorganizirano penjati na krovove. Znam da je teško gledati svoju imovinu i muku, ali najteže je doći pred obitelj i reći da više nemaš najbližega. Znači, u toj pomoći možemo napraviti prestrašne štete, a s druge strane, kad pogledamo da je čovjek izgubio život, onda ne postoje riječi da umanjimo bol i kako pred te ljude. Ukupne prijavljene štete u Sisačko-moslovačkoj županiji odnose se na 8928 objekata, od čega je 2688 već obrađeno. Od njih 20% su potpuno srušeni ili teško oštećeni objekti koji se više ne mogu koristiti. Za 24% objekata biće potrebna dodatna statistička provjera, a 54% objekata dobilo je zelenu nalipnicu i mogu se koristiti. S druge strane, predsjednik Hrvatske Zoran Milanović poručio je danas gostujući na N1 da se mora proglasiti katastrofa i reći ko je glavni. On je rekao da ne zna zašto nije proglašena katastrofa i da su to pravno jako važne stvari jer se ne zna ko ima ček u ruci. Na pitanje zna li on kao predsjednik države koji u ovom trenutku odgovoran, Milanović je odgovorio da dok se službeno ne proglasi katastrofa, ta osoba je premijer. Zagreb inače jutros potresao novi zemljotres. Kako je objavila seizmološka služba Hrvatske, bio je jačine 2,7 stepeni. Na području oko Siska tokom noći osjetilo se niz potresa. Sisak je potreslo 10 potresa, od čega je najjači bio magnitude 2,4. Bio je to 119. potres koji se u Hrvatskoj osjetio u posljednja 73 časa. Dva posljednja dogodila su se u razmaku od 2 minute, u 7 časova i 7 minuta i 7 časova i 9 minuta. Seizmološka služba Hrvatske ocije geofizike sa Zagrebačkog prirodno-matematičkog fakulteta objavila i video koji prikazuje sve potrese koji su se dogodili oko Petrinje prošlog ponedjeljka i utorka. Zemljotres u Petrinji uzdrmao je i dvije opštine u Republici Srpskoj, Kostajnicu i Kozarsku Dubicu, koje i nakon 5 dana uklanjaju dijelove objekata koji predstavljaju opasnost za stanovnike i zbrajaju štetu. Posljedice zemljotresa dovele su do velikog broja oštećenih objekata, a Kostajnici su u ovom trenutku najpotrebniji građevinski materijal i radnici. Tlo je noćas i u toku današnjeg dana podrhtavalo u Kostajnici, a zbog stalnog podrhtavanja dolazi i do dodatnih oštećenja na objektima. Uvidom u stanje do sada oštećenih objekata utvrđeno je da je 17 objekata potrebno srušiti, a da je još 30 neuslovno za život. Ukupno je oštećeno 600 objekata. Intenzivno se uklanjaju urušeni dimnjaci. Načelnik opštine Kostajnica Nikola Janjetović naglašava da veliki problem predstavlja nedostatak građevinskog materijala i hrane koji su trenutno najpotrebniji. To je ono što nam je najpotrebnije za ljude koji nisu u svojim domovima, znači bukvalno konzerve, gotova jela jer nema se gdje spremati hrana. To je najpotrebnije, potreban je građevinski materijal jer imamo još dosta krovova koji treba ih prekriti, nemamo dovoljne količine crijepa, letvih i tako, i potrebni su nam naravno radnici koji to mogu sanirati. Oko 50 građana ne može da boravi u svojim kućama. Iako se trude, opštinski čelnici teško će moći da nađu rješenje bez nabavke stambenih kontejnera koji još uvijek nisu dopremljeni. Šteta je velika. Kad saberemo štetu, kad vidimo kolika je šteta zapravo, onda ćemo vidjeti na koji način i kako ćemo to rješavati. I opet kažem, ta sredstva koja su došla je interventna pomoć za nabavku građevinskog materijala i slično. Međutim, sredstva još nisu operativna, praznici su, firme ne rade, tako da jako je teško dopremiti bilo kakvu količinu građevinskog materijala, ali evo imam poziva, uključuju se ljudi, sutra da dolazi građevinski materijal iz Dervente, danas bi trebalo stići nešto iz Dubice, Prnjavor, Zvornik, uključuju se jednostavno svi, da nekoga ću i preskočiti vjerovatno, ali uključuju se svi. Štete od zemljotresa zbrajaju se i u Kozarskoj Dubici. Najveće oštećenja su na zgradama radiotelevizije Kozarska Dubica, odnosno Centra za informisanje i kulturu. Načelnik opštinskog odjeljenja za stambeno-komunalne poslove Darijan Babić ističe da je prijavljena šteta na oko 400 stambenih objekata, a podaci se i dalje prikupljaju. U ovoj lokalnoj zajednici ugroženo je 10 porodice koje su zbrinute tako što su smještene kod komšija ili je iznajmljen smještaj za ljude koji ne smiju da borave u svojim domovima. Ni koronavirus ne popušta. U prethodna 2 dana u Republici Srpskoj registrovano je 150 novozaraženih i 17 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo koronavirusa. U Federaciji BiH prethodnog dana registrovano je 174 novozaraženih, a od 31. decembra potvrđeno je i 27 smrtnih slučajeva. Brčko distrikt u posljednja 24 časa bilježi 30 novooboljelih, dok preminulih nije bilo.
U posljednja dva dana Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 17 smrtnih slučajeva, kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Radi se o 11 muškaraca i 6 žena, srednje i starije životne dobi, od kojih su po 4 iz Gradiške, po 2 iz Banja Luke, Doboja i Prijedora i po jedna osoba iz Srpca, Bijeljine, Čajniča, Prnjavora, Dermente, Novograda i Laktaša. U posljednjih 48 časova u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske u Univerzitetsko-kliničkom centru bolnicama u Foči, Bijeljini i Doboju izvršeno je testiranje 815 laboratorijskih uzoraka, a virus korona potvrđen je kod 150 osoba. Radi se o 79 muških i 71 ženskoj osobi, od kojih je 20 mlađe, 90 srednje i 40 osoba starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 73 osobe su iz Banja Luke, 11 iz Bijeljine, po 9 iz Kozarske Dubice i Laktaša, po 6 iz Gradiške, Zvornika i Prijedora, po 5 iz Prnjavora i Šipova, 3 iz Mrkonjić grada, po 2 iz Doboja, Istočne Iliđe, Kneževa, Kotor Varoša, Novograda i Foče i po jedna osoba iz Vlasenice, Ribnika, Srpca, Trebinja i Čelinca. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno 37.335 slučajeva virusa korona, a preminulo je ukupno 1.801 lice. U protekla 24 časa u Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH testirano je 1.359 uzoraka, od kojih je 174 pozitivno na COVID-19, dok je u vremenu od 31. decembra do danas registrovano 27 smrtnih slučajeva. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima, osim u Posavskom i Srednjobosanskom. U Brčko distriktu od 68 testiranih u posljednja 24 časa 30 je pozitivnih na koronavirus, dok nije bilo smrtnih ishoda. Prva ovogodišnja sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine biće održana u sljedeći ponedjeljak 11. januara. Na dnevnom redu nalazi se 45 tačaka, među kojima i ona koja se odnosi na traženje dokaza o navodnoj umješanosti u korupciju delegata u Domu naroda BiH Nikole Špirića. Na sjednici će poslanici raspravljati o navodnoj umješanosti u korupciju delegate u Domu naroda Bosne i Hercegovine Nikole Špirića. Inicijativu za to podnijeli su Predra Kojovića, Ida Baručija, Mirjana Marinković-Lepić i Damir Arnaut. Oni traže da se naredi Ministarstvu pravde i Ministarstvu spoljnih poslova da u roku 10 dana od dana usvajanja inicijative počne procedura traženja informacija i dokumentacije od nadležnih organa Sjedinjenih Američkih Država da je Špirić bio uključen u javnu korupciju i ostvario korist od nje, uključujući ostvarivanje nepropisne koristi tokom obavljanja javnih funkcija i ometanje javnih procesa tokom mandata kao član predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH. U obrazloženju inicijative navodi se da je Američka ambasada u Bosni i Hercegovini ranije odgovorila na medijska pitanja povodom imenovanja Špirića za člana Komisije za izbor i praćenje rada Agencije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije, te je tom prilikom istakla da posjeduje vjerodostojne informacije da je Špirić bio uključen u javnu korupciju i od nje ostvario korist. U inicijativi se dalje dodaje da kada postoje vjerodostojne informacije da je neki zvaničnik bio uključen u značajne koruptivne aktivnosti ili značajno kršenje ljudskih prava, nalaže se da se taj zvaničnik i članovi njegove porodice stave na crnu listu. U saopštenju State Departmenta iz 2018. godine, kada je Špirić uvršten na navedenu listu, istaknuto je da je kao poslanik umješan u sticanje koristi na osnovu javne korupcije, prihvatanje neprikladnih usluga u zamjenu za njegov rad kao ličnosti na javnoj poziciji sa kojoj se miješao u javne procese, a sve tokom mandata poslanika predstavničkog doma. Njemu i članovima njegove uže porodice zabranjen je ulazak u SAD. U iznad navedenoj izjavi medijima ambasade SAD-a u BiH također je navedeno. U slučaju gospodina Špirića vjerujemo da su njegove aktivnosti nanijele štetu i interesima SAD-a i građana BiH. O inicijativi je već raspravljao kolegijum predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH u čijem su sastavu Borjana Krišto, Denis Zvizdić i Nebojša Radmanović, ali nisu uspjeli da postignu saglasnost o toj tački, pa će se poslanici izjašnjavati o takvom stavu kolegijuma. Ministar bezbjednosti u Savjetu ministara BiH Selmo Cikotić danas je sa drugim zvaničnicima obišao migrantski kamp Lipa. On istakao da će narednih dana kamp biti osposobljen za normalan boravak migranata, ali da oni sigurno neće biti smješteni u Biru.
Galamom i uzvicima pomozi nam Evropska unija, migranti iz kampa Lipa su ispratili ministra bezbjednosti u savjetu ministara Selmu Cikotića, koji je zajedno sa predstavnicima vlasti iz Unsko-Sanskog kantona i međunarodne zajednice obišao šatore koji su vojnici oružanih snaga BiH postavili. Učesnici današnjeg sastanka poručili su kako migranti ostaju na ovoj lokaciji, iako je nehumana i neuslovna, ali da će u što kraćem roku osposobiti ovaj kamp, odnosno postaviti dodatne šatore, podove, dovesti vodu i struju. Poručili su i građanima Bihaća kako ne trebaju čuvati biru, jer ona nije opcija za smještaj migranata. Mi smo danas ovdje da u što kraćem roku, nadam se da će se to mjeriti satima, odnosno danima, da migrante smjestimo na ovaj lokalitet, a isto tako nadam se da će se sedmicama mjeriti prostor. Međutim, vrlo je nezahvalno u ovom periodu godine i u ovakvim meteorološkim uslovima obavezati se, pogotovo u uslovima kad nemamo još uvijek ni sve precizne projekte završene za sve aspekte uređenja ovog kampa. Mi smo danas ovdje pokazali, znači, spremnost svim svojim kapacitetima, šta možemo učiniti, znači, da se migrantima ovdje stvore uvjeti za njihov boravak, stavila na raspoloživost sebe, sve resurse, spremnost naših građevinskih domaćih firmi da pomognu u rješavanju ovih problema, humanitarno, svi kao što su građani Unsko-Sanskog kantona to pokazivali u protekle 3 godine, pa je i u ovim najtežim uvjetima kada su migranti ostavljeni, ipak su samo vlasti Unsko-Sanskog kantona i građani pružili pomoć ovim ljudima. Gradonačelnik Bihaća, koji je uporno odbijao da se migranti smjeste u centar Bira, kaže da će uslovi u Lipi uskoro biti korektniji. Ovdje postoje uslovi, dakle, da u roku, može već danas ili sutra, ukoliko se ovi šatori stave u njih podmetači ili krevete, mogu biti ljudi smješteni tu. Voda postoji na ovome kampu. Dakle, ovdje ima cisterna od 50.000 litara, bunar jedan kojeg je vodovod još ljetos uradio ovdje, crpi, dovlači vodu u tu cisternu i tu sistem postoji iz vode, što nedostaje mi dovlačimo iz vodovoda. Ako se agregat stavi, to može vrlo brzo da se stvore uslovi za boravak i da se dole počne raditi. Stanovnici ovog kampa, kojih ima oko 1300, negoduju jer ne žele ostati ovdje. Okruženi su blatom, vlagom, bez struje i vode, podhlađeni su. I ovo je treći dan da štrajkaju glađu. Podsjećamo, migranti iz Lipe su prije 10 dana trebalo da budu privremeno smješteni u Biru, koja se nalazi u neposrednoj blizini Bihaća. Međutim, lokalne vlasti i mještani im to nisu dozvolili. Na krunu brane u Višegradu stiglo je oko 4000 kubika plutajućeg otpada usled pucanja specijalne lančanice, što bi moglo ugroziti rad hidroelektrane na Drini, rekao je to direktor tog preduzeća Nedeljko Perišić. Pucanjem gornje lančanice oko 3 do 4000 kubika otpada dospjelo je do krune brane hidroelektrane Višegrad, čime je ugrožena i proizvodnja električne energije. Godišnje specijalizovani tim hidroelektrane Višegrad iz Drine izvadi od 6 do 8000 kubika plutajućeg otpada. Tokom dana ogromnim naporom radnici hidroelektrane Višegrad uspjeli su da saniraju lančanicu i zaustave dotok otpada. Kolona vozila čeka na ulazu u Hrvatsku među prostoru Brod, ali na ovom graničnom prelazu sada nema gužve, saopštio je Bihamak. Dalje je pojačan saobraćaj na izlazu iz Bosne i Hercegovine prema Hrvatskoj na graničnim prelazima Gradiška, Gradina, Izačić i Velika Kladuša. Na ostalim graničnim prelazima zadržavanja su nešto kraća. Krovovi, ulice i parkovi u Trebinju jutro su zabijelili, ali ne od snijega, nego od grada. Nevreme sa kišom i gradom zahvatilo je gradsko područje, a za kratko vrijeme napadalo je nekoliko santimetara ledenih kuglica, pa je grad dobio zimski ugođaj. Zbog nevremena bez struje je područje Zubaca, ali nema informacija o drugim štetama. U Republici Srpskoj danas je bilo promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i toplo za ovo doba godine. Ponegdje je povremeno s kišom. Uveče i u toku noći na jugu slaba kiša, na visokim planinama susnježica i snijeg i sutra vrijeme slično današnjem. U Republici Srpskoj sutra ujutro pretežno oblačno, a tokom dana promjenljivo do umjereno oblačno na jugu sa kišom, na planinama mjestimično sa susnježicom i snijegom. Uveče i tokom noći pretežno suvo, sem na jugu gdje može padati slaba kiša. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila u intervalu od 5 do 10 stepeni, dok će sutra biti od 3 do 9.
U utorak ujutru oblačno i hladnije. Tokom dana na zapadu i sjeverozapadu sa kišom, na jugu sa pljuskovima i grmljavinom. Promjenljivo oblačno sa suvim i sunčanim periodima na sjeveroistoku i istoku. Na visokim planinama sa snijegom uveče i tokom noći. Jutarnja temperatura od minus 2 do 4, dnevna od 3 do 8 stepeni. U srijedu mjestimično sa padavinama, na jugu sa obilnijom kišom, na visokim planinama susnježica i snijeg. Temperatura od 2 do 9 stepeni. U četvrtak promjenljivo do pretežno oblačno i uglavnom suvo, povremeno sa sunčanim intervalima. Uveče i tokom noći padavine u južnim krajevima. Dnevna temperatura vazduha od 1 do 8 stepeni Celzijusovih. I još jednom vijesti koje su obilježile dan. U Poslušju sahranjeni Mirela Rezo i Stjepan Jukić. Nova tragedija u Petrinji, poginuo volonter. Kostajnica i Kozarska Dubica zbrajaju štetu. Cikotić sa međunarodnom delegacijom u migrantskom kampu Lipa. Vrijeme i sutra oblačno, ponegdje kiša i snijeg. Poštovani gledalci, toliko u ovim nedeljnim novostima. Hvala za pažnju i prijatno večer.